SDP-ova poslanica Draginja Vuksanović-Stanković zatražila je da se pred Skupštinskim odborom za zdravstvo što prije saslušaju ministarka zdravlja Jelena Borovinić-Bojović i njen tim. Vuksanović-Stanković kaže da je neophodno da javnost što prije sazna zašto do sada nije počela vakcinacija u Crnoj Gori, kada će započeti i zbog čega su, kako kaže, odbijene neke donacije vakcina. Nekoliko stranih državljana iskazalo spremnost za donaciju desetina hiljada vakcina, ukupan broj koji bi bio nabavljen je otprilike 160 hiljada, što bi bilo dovoljno za vakcinaciju 80 hiljada stanovnika. I da su te donacije ili odbijene ili je dato objašnjenje da neće biti potrebne. Ako vi na dnevnom nivou imate oko 500 i nešto zaraženih građana Crne Gore COVID-19, što je oko 1% zaraženosti građana u prosjeku 10 dana, zaista smatramo da je ovo pitanje života i smrti. Podsjetimo, Borovinić-Bojović ranije je u emisiji Reflektor na televiziji Vijesti saopštila da nije tačno da su odbijene donacije vakcina grčkog biznismena Petrosa Statisa i ruskog Olega Deripaske. Statisu je, kako je navela, objašnjeno da vakcine moraju biti provjerene, te da Crna Gora, kao i druge zemlje, sklapa ugovor direktno sa proizvođačem i državom koja je proizvela vakcinu. Ministarka je tada objasnila i da ponuda Deripaske nikada nije stigla zvanično, već i u neformalnom razgovoru spomenuta mogućnost doniranja. Inicijativu SDP-a da se sasluša ministarka zdravlja podržao je poslanik liste Crno na bijelo. Moramo da znamo gdje je stalo, zašto je stalo i zbog čega nije realizovano sve ono što je moralo biti realizovano. Ujedinjenoj Crnoj Gori ne vide opravdanost inicijative za konsultativnim saslušanjem jer vjeruju kako su aktuelni problemi sa vakcinama posljedica nečinjenja prethodne DPS vlade. Optuživati danas ministarku zdravlja za nešto što ona ima, gdje ona nema objektivnu odgovornost, već se susreće sa posljedicama nerada, nebrige, nečinjenja i bahatog ponašanja jednog većeg dela, odnosno kompletne vlade, ne možemo da kažemo većeg dela jer je tu i premijer odgovoran i ministar inostranih poslova i ministar zdravlja i svi ostali su odgovorni, jer niko nije jednom rečenicom rekao bilo šta u vezi nabavke vakcina. Demokrate primjećuju da je globalno sporan izostanak solidarnosti i neravnomjerna raspodjela vakcine u okviru COVAX programa. Dešava se situacija kao na Titaniku, gdje smo mi udarili u jednu santu leda, bogati su ušli u čamce, a mi mašemo sa palube. Inicijativa Vuksanović-Stanković je naposljetku odbijena, jer su je podržali samo poslanici Demokrata i liste Crno na bijelo, dok su 4 poslanika iz DF-a i SNP-a bili protiv. Sjednici odbora nisu prisustovali poslanici SDA i DPS-a.